Assalamu alaikum, gledajte Bir Flash. Hadžić ured još uvijek nije dobio nikakve zvanične informacije ni uputstva za hadž. Dževad Hadžić, rukovodilac ureda za hadž i umru rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, rekao je da će pored martovske umre biti organizovana i ramazanska, te da još uvijek čekaju zvanične informacije i uputstva za hadž. Početkom aprila statusna konferencija u predmetu Stanišića i Simatovića. U septembru je tužilaštvo u najavi za žalbu na prvostepenu presudu Stanišiću i Simatoviću zatražilo da budu proglašeni odgovornim kao članovi udruženog zločinačkog poduhvata, te da su krivi za zločine počinjene u Zvorniku, Doboju i Sanskom mostu. Prije 24 godine preselio Mustafa Hajrulahović, ratni komandant i heroj odbrane. Na današnji dan 8. marta 1998. godine u Hamburgu je preselio ratni general armije Republike Bosne i Hercegovine i heroj odbrane grada Sarajeva Mustafa Hajrulahović Talijan od posljedica infarkta u 1941. godini. Održana promocija knjige kazivanja Zehrudina Hadžića. U studentskom centru Islamske zajednice u Sarajevu održana je promocija knjige kazivanja autora Zehrudina Hadžića. Promotori knjige bili su profesor dr. Nusret Isanović i dr. Muamer Tinjak. Održana promocija monografije 25 godina Prve bošnjačke gimnazije. U prostorijama Prve bošnjačke gimnazije održana je promocija monografije 25 godina Prve bošnjačke gimnazije. Promotori su bili doktorica Zehra Ali Spahić, docent doktorica Zilka Spahić-Šiljak i doktor Edin Pobrić. Promovisano 5 novih izdanja Instituta za jezik. U Sarajevu je održana promocija najnovih izdanja Instituta za jezik Univerziteta u Sarajevu za 2021. godinu. Izraelske snage uhapsile 26 Palestinaca. Izraelske snage često Palestince privode pod različitim optužbama širom okupirane zapadne opale i istočnog El Kutsa. Ovaj put uhapsile su 26 Palestinaca. Bolnice u Ukrajini ostaju bez zaliha krvi i medicinske opreme. Rukovodstvo bolnice u ukrajinskom gradu Mikolajevu saopćila su da imaju veliki nedostatak zaliha krvi i medicinske opreme koja im je potrebna za liječenje ranjenih u napadima Rusije na tu zemlju. Opširnije u večerašnjim Bir aktuelnostima. Ostanite uz naš program. Assalamu alaikum.